Gospodine Kalabiću, danas je objavljeno da je predpretresno veće Međunarodnog krivičnog suda, takozvanog Međunarodnog krivičnog suda, raspisalo poternice za bivšim ministrom odbrane do jučerašnjim praktično Rusije, Sergejem Šojguom i načelnikom generalštaba Rusije, Valerijem Gerasimovom. Pre toga su ta isti sud koji ne priznaju ni Amerika, ni Kina, ni Rusija, ni. Raspisao poternicu za Vladimirom Putinom zbog one dece koje su spasavali iz Donbasa i prevezli ih u Rusiju. Da li je ovaj sud jedna takođe poluga rata koju pokušavaju da vode i poluga američke dominacije koja je sad u problemu? Taj sud ne sme ni da pogleda ni u koga ko je po volji Amerike, ali zato za račun Amerike... Nije samo taj sud jedna od poluga njihovog uticaja i, ako hoćete, njihove još uvek postojeće dominacije, koja je na silaznoj liniji. Većinu međunarodnih organizacija oni su stavili u funkciju svoje agresivne, dominantne, hegemonističke, nazovite kako god hoćete, politike.